Nevladina organizacija Green Home u narednih 5 mjeseci realizovaće projekat pod nazivom Aktivni građani za bolju zajednicu, čiji je cilj da motiviše stanovništvo da se uključi u rješavanju problema nekontrolisanog odlaganja otpada. Projekat su inicirali sami građani koji skoro svakodnevno prijavljuju postojanje velikog broja nelegalnih deponija. Postojanje neuređenih deponija građani će moći prijaviti putem telefonskih linija koje će biti aktivne od 1. avgusta. Zatim će Green Home po dobijanju poziva informaciju prosljeđivati komunalnim službama koje će nas obavještavati o rasporedu njihovog uređenja i uklanjanja i na taj način ćemo i mi biti u prilici da informišemo građane o planiranom uređenju deponija kako bi im dali priliku i mogućnost da se sami uključe u sami proces uređenja. Javno preduzeće Čistoća smatra da je ovo dobar poduhvat za glavni grad. Očekujem da će ovaj projekat zaista biti prava stvar, jer će građani imati telefon koji će 24 časa biti na usluzi i gdje će moći da prijave. Mi ćemo zajedno sa komunalnom policijom koja će dobijati prijave raditi na tome da se ti prostori što brže saniraju. Kroz projekat će se i određeni broj deponija urediti na način što će se i poslije zajedničkih akcija čišćenja, na kojima će se pored građana uključiti i volonteri, posaditi sadnice i postaviti znakove za zabranjeno bacanje otpada.